Napad. Ušao je Pavlović, evo ga sa loptom. Mošić, Pavlović, Babić na bekovskim pozicijama. 4 plus 2 obrana Vojvodine. Stanković i Stojanović su istureni. Prekršaj nad Šotićem. Vidjet ćemo koliko će sudija dozvoliti da potraje ovaj napad Zvezde. Pavlović. Mošić. I taj malo tilter. Zvezda opet igra bez golmana. Završnica utakmice, potpuno neizvesnost, iako je u jednom momentu izgledalo da je Zvezda rešila ovaj derbi u svoj korist, kada je povela sa 5 golova razlike. Treći pasivan napad, Pavlović, novi prekid, Pavlo Pešića. Aleksandar Babić, šutirao je Brani Perović i lopta je kod igrača Vojvodine. Stanković, prazan je gol i pogodio je Ostojić. Pogodio je Ostojić, 32-32. Lopta iza leđa Šotića koji je fauliran, sekund dva do kraja, Mošić i kraj.